Nasip oko takozvanog Bijelog mora gdje se deponuje otpad iz fabrike Šišeđam Soda pukao je 28. aprila i talog je izlio na okolno zemljište u blizini magistralnog puta Tuzla-Lukavac. Tim Federalnog zavoda za agropedologiju uzeo je uzorke za analizu zagađenog i zdravog dijela zemljišta zbog komparacije. Informaciju o rezultatima prezentirali su na sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Kod tog incidenta, znači, došlo do enormnog povećanja pH vrijednosti i zaslanjenosti tla. Od blizu jednoj jedinice pH pa do tri jedinice pH. U takvim uslovima ništa živo opstati ne može što se tiče, znači, mikroflore i faune. Totalno je uništeno i utvrdili smo da je 7 hektara pod direktnim utjecajem, a indirektno utjecaja ima 46 hektara, obzirom da se to razlilo. Federalni zavod za agropedologiju predložio je i mjere sanacije u skladu sa Zakonom o poljoprivrednom zemljištu. Siseko mora u roku 60 dana pokrenuti proceduru, izraditi projekat sanacije i postupiti u skladu sa našim preporukama koje smo mi dali, da se, znači, fizički skloni i ukloni se dio onoga taloga koji je ostao i vrati na deponiju, da se poduzmu hidro mjere, znači izrade kanale, uradi drenaža, da se onaj kasnije sa agrotehničkim mjerama to sve vrati u prvobitno stanje i sve je to moguće vratiti realno vrlo i brzo. Čak što više smatramo za godinu dana da se može to vratiti u neko normalno stanje i da se to zemljište može ponovo koristiti. Ukoliko sanacione mjere budu provedene u predviđenom roku, već u sljedećoj godini bila bi moguća sjetva na ovom području, saopšteno je iz Federalnog zavoda za agropedologiju. Cilj je sistemom ispiranja soli premjestiti u niže slojeve ili bar da dođu izvan zone korijena. Osim toga, na raspolaganju su i druge mjere sanacije, kao što je rekultivacija zemljišta.